Gospodine ministre financija, poštovane dame i gospodo, evo i da ja kažem nekoliko riječi povodom razmatranja i usvajanja predloga ovih nekoliko zakona koje nam je vlada ponudila u funkciji traženja uslova da se zaokruži, da tako kažem, mogućnost da se izalimentiraju budžetske potrebe u narednoj godini. Mislim da je apsolutno nesporno da je Socijalistička narodna partija cijelog svog trajanja bila principijelna i imala potpuno jasan odgovor kada je u pitanju iznalaženje, da tako kažem, mogućeg optimalnog poreskog sistema i adekvatne poreske politike koja bi kao jedno krupno, praktično političko pitanje zaokupljalo i zaokuplja svaku vlast, razumije se i ovu. Nažalost, moram da priznam da sa druge strane inicijative koje smo imali svo ovo vrijeme nailazili su na zid ćutanja kada je u pitanju mogućnost modifikacije i prestrukturiranja i traženja najboljeg modela oporezivanja u Crnoj Gori, bar po našem mišljenju. To ću da pokažem prosto na jednom primjeru koji je ovdje dat, iako se naša pozicija oko toga veoma zna i relativno kratko vrijeme onemogućava da se to i bliže pojasni. Ali, očigledno, po nama, elementarno odsustvo, da tako kažem, fiskalnog senzibiliteta izrodilo je nešto što jeste nastavak prakse kada je u pitanju oporezivanje dohotka fizičkih lica. Nije logično, a da ne kažemo da li je ekonomski opravdano, da rješenja koja su definisana zakonom o porezu na dohodak fizičkih lica, gdje je predviđena takozvana poreska proporcionalna stopa, odnosno nediferenciran porez na dohodak fizičkih lica, bude jednako dobar i uslovima, da tako kažem, ekonomske, odnosno privredne ekspanzije i ekonomskog rasta i uslovima krize. Mislim da to svako veoma dobro zna i da će se složiti sa tim. Zato mi mislimo da je bilo uslova da se u ovom periodu duboke ekonomske krize razmišlja ozbiljnije, da se traže modifikacije i određene varijacije koje će obezbijediti uslove da teret krize makar pravedno podijelimo svi kada su u pitanju fizička lica u Crnoj Gori, da ne govorimo o drugim kategorijama građana. Ako to pogledate, onda je veliko pitanje, iako razumije se postoji teorijski spor oko toga da li je proporcionalno, odnosno progresivno ili diferencirano oporezivanje bolja varijanta. Mi vjerujemo da je najbolja ona varijanta poreskog opterećivanja u uslovima danas kada je Crna Gora zemlja gdje je uspostavljen objektivno najviši jaz ili najveći, evo ne znam kako sada da kažem, između 10% najsiromašniji i 10% najbogatijih u Crnoj Gori. Zar nije bila prilika da sada više nego ikada pogledamo i da ono što svaki koji iole prati ovu materiju zna, a to je da opštost poreske obaveze nije princip koji se do kraja može provesti, već da mu treba obezbijediti onaj učinak koji se zove oslobađanje takozvanog egzistencijalnog minimuma, makar do nivoa granice siromaštva, oslobađajući na taj način mogućnost jednom broju građana da može kako tako da preživi. Šta to zapravo znači? To zapravo znači da nije bilo potrebe da se ovdje, da tako kažem, trenira princip opštosti i na tu kategoriju građana Crne Gore. Bilo je prilika da to tako obezbijedimo da se neoporezivi dio dohotka ili prihoda, ako hoćete reći zbog čega govorim prihoda, ne oporezuje do nivoa a da se onih 10%, a znamo ko su oni, sa nekima smo ovih dana toliko razgovarali, mnogi sjede u nekim institucijama koji imaju izuzetno visoke zarade, ne zbog toga što su ih oni stekli na bazi svojih izuzetnih radnih sposobnosti, moram priznati, iako ima i toga, već zbog monopola i jednostavno konkurentnosti ili kurentnosti, da tako kažem, pojedinih subjekata koji egzistiraju na ekonomskoj sceni.
Nećete reći da recimo jedan primjer radi državni službenik bilo kog nivoa ne radi i nema kapacitete, primjer radi neko koji radi u nekoj, evo uzimam, renomiranoj banci, da ne kažem agenciji i tako dalje i tome je slično. I bila je prilika da tih 10% oštrom stopom oporezivanja dovedemo u nivo koji će značiti obezbeđivanje ne samo fiskalnih efekata, već i socijalnih učinaka, a samim tim i ekonomskih učinaka. Sve u svemu, u ovako kratkom vremenu, nama se čini da nemamo i mi nećemo glasati za predlog ovoga zakona. Vidjet ćemo kakav će biti odnos oko nekih drugih zakona i predloga koje smo dali s tim u vezi i oko toga ćemo se izjasniti na kvalitetan način, uvjeren se. Hvala.